Šef izbornog štaba Narodnog pokreta Svi za Paraćin Nemanja Radomirović obratio se danas javnosti povodom aktuelne afere zbog više milionske korupcije, čiji je glavni akter Milan Ilić, odbornik SNS-a u Skupštini opštine i jedan od poverenika te stranke u Paraćinu. Mi iz Narodnog pokreta Svi za Paraćin osjećamo se odgovornim iz razloga jer je gospodin Ilić izabran upravo na našoj listi. Calamitas virtutis occasio est, nevolja je prilika za hrabrost. Mi u ovom slučaju pozivamo na političku i moralnu hrabrost. Ovu priliku, kao šef izbornog štaba Narodnog pokreta Svi za Paraćin kampanje 2016. godine, pozivam odbegle odbornike Milana Ilića i Radišu Savića da postupe odgovorno i vrate odborničke mandate. Kao što svi znamo, oni su sada u Srpskoj naprednoj stranci. Ako su želeli da budu odbornici Srpske napredne stranke, u svakom moralnom i etičkom pogledu potpuno je normalno da su trebali da budu i kandidati, onda kada je za to bilo vreme, znači kad su bili izbori, a ne ovako. S druge strane, oni su bili kandidati na našoj listi Narodnog pokreta Svi za Paraćin, pod sada je već više nego očigledno lažnim geslom zaštite interesa paraćinskih privrednika i privrede uopšte. Vrlo brzo, nakon izbora, suočili smo se sa za nas poražavajućom činjenicom, a to je da od tog dogovora i od te njihove namere nije ostalo ništa. Praktično, u pitanju su lični interesi ova dva odbornika. Podatak o pravosnažnoj presudi Iliću bio je u vreme kada smo dogovarali saradnju vešto sakrivan od nas, dodao je Radomirović. Javnost treba da zna, naši građani Paraćina, jer mi postojimo zbog njih, da je podatak o presudi Višeg suda Specijalnog tužilaštva za organizovani kriminal u Beogradu za više milionsku korupciju javnog funkcionera, a čiji je akter gospodin Milan Ilić, nije bio poznat nama u trenucima kada smo dogovarali saradnju. Samim tim, taj podatak skriven je ne samo od nas, već i od svih građana opštine Paraćin. Ono što posebno želimo da naglasimo kao Narodni pokret Svi za Paraćin, kao odgovorni ljudi i oni koji postoje isključivo zarad odbrane interesa građana Paraćina, jeste da zbog ove pomenute pravosnažne presude Narodni pokret Svi za Paraćin smatra da gospodin Milan Ilić non axios nije dostojan da obavlja funkciju odbornika Skupštine opštine Paraćin. Radomirović je rekao i to da doprinos navedena dva odbornika izbornom rezultatu Narodnog pokreta Svi za Paraćin uopšte nije tako veliki kako to oni predstavljaju. Imali ste verovatno prilike da čujete kako je doprinos ova dva odbornika našem izbornom rezultatu bio veliki. Mi iz Narodnog pokreta Svi za Paraćin odgovorno tvrdimo da to nije slučaj. Činjenica pokazuje da su na mestu gde su dotična dva odbornika, gospoda Savić i Ilić, bili kandidati, rezultat Narodnog pokreta Svi za Paraćin bio je krajnje minoran. Kao pokret kome su lokalni interesi iznad svega, Radomirović se osvrnuo i na aktualnu situaciju oko Niškog aerodroma. Iskoristit ću ovu priliku da ispred Narodnog pokreta Svi za Paraćin kao pokreta kome su lokalni interesi iznad svih ostalih i koji se zalaže za prekid ove drastične beogradizacije Srbije, pružim podršku građanima i građankama Niša koji se hrabro bore da u svoju imovinu, svoj aerodrom zadrže u svom vlasništvu, a ne predaju u ruke beogradskih moćnika i onih koji žele da nam svima kroje život i raspolažu našom imovinom. Poručio je šef izbornog štaba Narodnog pokreta Svi za Paraćin.